Ovom odlukom utvrđuju se zone i najopremljenije zone na teritoriji opštine Šid radi utvrđivanja poreza na imovinu. Razlog za donošenje ove odluke na ovom veću i sada jeste neophodnost sagledavanja prethodno donete odluke. Dakle, odluka o zonama je postojala i ranije, datira još iz 2013. godine. Nepovoljne okolnosti koje su ostavile traga na sve građane naše opštine dovele su do toga da opština Šid prepoznaje potrebu, ima sluha za naše stanovnike, da se na ovaj način ipak smanji obaveza poreza na imovinu koju će naši građani plaćati u kalendarskoj 2021. godini i nadalje. Ovom odlukom utvrđene su umjesto dosadašnje 3-4 zone. Prva zona ostaju ulice koje su i dosad bile centralna zona grada Šida, druga zona će biti sve ostale ulice u naseljenom mjestu Šid, a dosadašnja druga zona koja su činila sela postaje treća i četvrtu zonu utvrđujemo kao van građevinski rejon svih ostalih naseljenih mjesta na teritoriji opštine Šid.